Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Između ostalog donosimo. Izraelske snage vrše racije u medicinskom kompleksu Es-Šifa, privođenja i na okupiranoj zapadnoj obali. Vijeće sigurnosti UN-a rezolucijom pozvalo na humanitarnu pauzu. Iz pojasa Gaze uspješno je evakuisano 36 osoba iz naše zemlje. Narednih dana u Kairu, a onda sigurnosne provjere za ulazak u BiH. BH nogometaši večeras igraju 9. meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Šanse propale, rezultatski značaj za samopouzdanje. Izraelska vojska nastavila je brutalnu operaciju u glavnoj bolnici u pojasu Gaze Es-Šifi, za koju tvrdi da je strateška vojna pozicija Hamasa. U bolnici se nalazi više od 2300 civila, pacijenata i medicinskog osoblja, što izaziva ozbiljnu zabrinutost za njihovu sudbinu. Broj poginulih Palestinaca gotovo je dostigao 12.000, dok u Izraelu raste pritisak porodica kidnapovanih iz Hamasovog napada 7. oktobra na vladu Benjamina Netanjahua da uspostavi primirje za razmjenu talaca. Dugoočekivani američko-kineski samit koji je održan u okviru sastanka zemalja Azijsko-pacifičke saradnje u San Francisku nije razriješio niti otvorio put rješenja ni jednog od globalnih problema. Ali su dva lidera, Joe Biden i Xi Jinping, dogovorili obnovu stalne vojne komunikacije. No na novinarsko pitanje Biden je Xi-a ponovno nazvao diktatorom, što je izazvalo oštru reakciju Pekinga. Vidite, on je diktator u smislu da je čovjek koji upravlja zemljom koja je komunistička, koja je zasnovana na obliku vladavine koja je totalno drugačija od naše u svakom slučaju. Tužilaštvo kantona Sarajevo uputilo je kantonalnom sudu prijedlog za određivanje jednomjesečnog pritvora Anelu Bećiroviću, osumnjičenom za ubistvo partnerice Emire Maslan u naselju Alipašino polje. Pritvor je zatražen zbog opasnosti od bjekstva osumnjičenog, bojazni da bi mogao ponoviti krivično djelo, kao i zbog opasnosti da bi njegovo puštanje na slobodu moglo rezultirati uznemirenjem javnosti. Advokat osumnjičenog Omar Mehmedbašić kazao je da je Bećirović ranije priznao krivicu. Ubijena Emira bit će danas ukopana na mezarju Koljevke kod Goražda. U Mostaru konstituirajuća sjednica vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Novi saziv, podsjećamo, izglasan je 9. novembra, godinu dana od opštih izbora u našoj zemlji, a predvodi ga Marija Buhač iz HDZ-a BiH. Kako je najavljeno, jedna od tačaka današnje sjednice trebala bi se ticati i problema zdravstvenih radnika u ovom kantonu, tačnije formiranju pregovaračkog tima u ime kantonalne vlasti. Nakon sedmogodišnje uspješne saradnje, grad Doboj i Fondacija Mozaik su kroz program Omladinske banke potpisali novi trogodišnji ugovor o saradnji. On podrazumijeva zajedničku financijsku podršku za realizaciju projekata neformalnih grupa mladih i njihovih poslovnih ideja. U proteklih 7 godina na ovaj način je podržano 66 projekata mladih ukupne vrijednosti 170.000 maraka. Ove su godine kroz program Omladinske banke grad Doboj i Fondacija Mozaik podržali 20 projekata neformalnih grupa mladih iz Doboja vrijednih 56.000 maraka. Omladinska banka i grad su osigurali 34.000, dok su neformalne grupe mladih dodale još 22.000 maraka. Među realiziranim projektima je i uređenje društvenog doma u mjesnoj zajednici Bare i opremanje kabineta praktične nastave u medicinskoj školi. Na to sve smo i kupili klimu, da bi se naši mladi mogli gore sastajati i zimi, jer sada je vrijeme kada nemamo gdje drugo sem kafića. Da svaki učenik razvija svoje manuelne vještine i priprema se upravo za rad u zdravstvenim ustanovama. Fondacija Mozaik kroz program Omladinske banke aktivna je u 52 lokalne zajednice. U Doboju je prisutna 7 godina, a potpisan je i memorandum o saradnji do 2026. Zajedno smo podržali oko 66 projekata mladih ljudi, ukupne vrijednosti preko 170.000 konvertibilnih maraka, ali ono što je bitnije istaći da je oko 1450 mladih ljudi učestvovalo u realizaciji ovih projekata koji su od interesa za mlade i lokalnu zajednicu. I da ćemo grant
za mikrobiznis sa dosadašnjih 2000 maraka podići na 5000 maraka. U naredne tri godine putem Omladinske banke planirana je realizacija 5000 društvenih projekata mladih u 50 lokalnih zajednica u našoj zemlji. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras od 20:45 u Luksemburgu igra deveti meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Kroz grupu Zmajevi zna se od ranije neće moći do velikog takmičenja. Posljednja šansa im je baraž u martu naredne godine. Preostala dva kvalifikaciona meča za naš tim nemaju rezultatski značaj, izuzev u smislu podizanja samopouzdanja s akcentom na uigravanje i traženje optimalnog sastava s jednim ciljem, iskoristiti posljednju šansu za plasman Euro, baraž u martu. Na spisku selektora Miloševića je nekoliko novih imena. Utakmice protiv Luksemburga i Slovačke će biti prilika da svaki od njih dobije neku minutažu, a prilika su i za sve one koji su do sada manje igrali, da se dokažu i pokažu u kojoj mjeri mogu zamijeniti one koji nedostaju. Na ovom okupljanju Zmajevi su bili bez Džeke i Pjanića, zbog povrede duele će propustiti i Sead Kolašinac. Ove utakmice nisu prijateljske i ne možemo da imamo mentalitet da čekamo mart, da uključimo sve pogone i da dajemo tad 100%, jer mi da bi znali u martu šta je to što treba da radimo, i mi, ja kao selektor i stručni štab, i šta je to što treba da tražimo od momaka, moramo da vidimo to na terenu. A jedina prilika da zaista vidimo do kraja šta je to što bi najbolje bilo za nas, su ove dve utakmice. Selekcija Bosne i Hercegovine i večerašnjeg rivala Luksemburg savladala u 7 od 8 međusobnih ogleda uz gol razliku 17-3. No jedini poraz koji su pretrpjeli je bio baš u okviru ovih kvalifikacija 20. juna u Zenici. S obzirom na to da Luksemburžani još imaju svoju računicu u borbi za drugo mjesto u grupi, znači da imaju i ogroman motiv večeras, tako da Zmajevima sigurno neće biti lako. Smatramo da je Luksemburg ozbiljna reprezentacija sa vrlo ozbiljnim igračima. Ne mislimo da možemo da uđemo u sferu da smo mi kao neki veliki favoriti to i da bi eventualni poraz i u tom kontekstu bio neka tragedija. Svakako da ne radimo, da izgubimo, niti želimo to, želimo da pobjedimo, želimo da se nametnemo, prije svega pripremajući se za baraž i da neke stvari i nove igrače koji su tu da vidimo. Utakmicu Luksemburg, Bosna i Hercegovina sudit će Latvijac Andris Trejmanis. I za kraj vremenska prognoza. Prije podne u većem dijelu naše zemlje bilo je pretežno sunčano. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove preovladava magla i niska neoblaka. Najniža jutarnja temperatura izmjerena u 10 sati bila je na Bjelašnici -3, a najviša u Neumu 14 stepeni. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati pretežno sunčano. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove prije podne magla ili niska neoblaka. Krajem dana porast neoblake sa zapada. Vjetar slab, promjenjivog smjera. Dnevna temperatura od 10 do 16 na jugu zemlje do 18 stepeni Celzijevih. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pažnji i doviđenja.